Od 5. avgusta u Staroj Pazovi traju svakodnevni treninzi i pripreme kadetske reprezentacije odbojkašica koje će učestvovati na Balkanijadi u Bosni i Hercegovini od 20. do 24. avgusta. Bitno je da po prvi put u posljednjih sigurno 10-15 godina i u posljednjih 6 godina, kako sam ja selektor kadetske reprezentacije, mi odlazimo na Balkanijadu sa generacijom mlađom 2 godine i cilj nam je da njih spremamo, njih uigravamo za ono što će nam biti potrebno u narednoj godini. Selektor Jovo Caković će od 18 izabrati 12 devojaka koje dolaze iz odbojkaških centara Srbije. Ovo je generacija 2004-2005. Godište koja je već odigrala svoju Balkanijadu osvojivši drugo mesto. Izazov je sada igrati sa 2 godine starijom generacijom. Imamo dosta očekivanja, s obzirom da smo mlađe, nadamo se da ćemo uspjeti da se izborimo za neko dobro mesto. Treninzi su naporni i jaki, sve će to doći na naplatu kad tad, mislim verovatno sad na ovom balkanskom prvenstvu što nas sleduje za par dana. Svi posljednjih godina unazad je Srbija i Turska su delile to prvo ili drugo mesto. U suštini bila su ta prva i druga mesta rezervisana za reprezentaciju Srbije i Turske, jer generalno u Evropi, neću da zaboravim ni Rumuniju, neću zaboravim ni Bugarsku, Srbija i Turska prednjače sa odbojkaškim školama. Turci mnogo ulažu u posljednjih godina, a nekako naša škola uvijek je pobeđivala u odnosu na njih. Predstojeća Balkanijada će da posluži kao priprema za sve ono što ovu generaciju očekuje u narednim godinama, a to su kvalifikacije za evropsko prvenstvo, od čega zavisi Olimpijski festival mladih, ali i svetsko prvenstvo.